Uzrok smrti Muamera Zukorlića posle obavljene obdukcije biće poznati za 7 do 30 dana, rekao je danas njegov sin i predsjednik stranke Pravde i pomirenja Usame Zukorlić. Interno su mi lekari rekli da će rezultati biti za 7 do mjesec dana. Učestvovale su ekipe lekara iz Niša, Sarajeva i Hamburga. Cilj je da se dođe do istine. Ko ima umešane ruke u tu smrt kao porodica, nećemo se smiriti dok ne nađemo ko je učestvovao u tako nekom potencijalnom zločinu i uradit ćemo sve da bude privedena pravdi, rekao je Usame Zukorlić.